Slijedi pregled dnevne štampe. Evo naslovnica vijesti. U čijim su rukama povjerljivi podaci obavještajnog sektora? Tajne ne cure, nego teku. Bezbjednosna kultura u Crnoj Gori je zaprepašćujuće niska. Podaci iz svih bezbjednosnih i pravosudnih organa ne cure, nego teku u potocima, kaže Dina Bajram Spahić. I uhapšeni gradonačelnik Budve donedavno imao pristup povjerljivim informacijama kao član Skupštinskog odbora za bezbjednost. Osumnjičeni da su Unipromu nezakonito pribavili korist, Pejoviću darovali 20 miliona eura. Uhapšeni bivši izvršni direktor Fonda za zaštitu životne sredine Jovan Martinović i zaposleni u toj kompaniji Andrej Nedović. Đokaj leti iz savjeta agencije. Krapović predložio razrešenje člana savjeta Agencije za zaštitu ličnih podataka jer je njegov brat odbornik, što je zabranjeno. Rađenović će zakupcima uoči sezone plaže da urede ili raskidamo ugovore. Lonian Star povezuje Bari Bari, pregovori sa kompanijom iz Italije o obnavljanju trajektne linije tokom ljeta. Naslovnica dana. Bivši direktor, dakle, Ekofonda, funkcioner DPS-a Jovan Martinović tereti se da je vlasnik Uniproma omogućio više milionsku korist. Osumnjičen da je Pejoviću pribavio više od 20 miliona. Na sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu razmatrano stanje u bezbjednostnom sektoru, ministar unutrašnjih poslova najavio nova hapšenja. Adžić kaže policija spriječila 13 likvidacija. Direktorica centra Ljubović Nina Adelević u izjavi za dan upozorava da institucije nemaju izgrađene kapacitete, nasilje eskalira, struka ne odgovara. Protestovali roditelji osnovaca na Cetinju iz ministarstva dan ukazali da je u posljednjih 7 mjeseci u školama bilo više od 70 vršnjačkih sukoba. Registrovano 140 učenika sa nasilničkim ponašanjem. Predsjednik države se zaklinje u Podgorici. Lider Demosa Miodrag Lekić tvrdi da je to neshvatljivo. Bruka države ako inauguracija ne bude na Cetinju. Pobjeda. Iza kulisa, nova vlast u Podgorici potpisivanjem koalicijonog sporazuma obmanula javnost građane tvrdnjama da će profesionalizovati gradsku upravu. Preduzeće isključivo za partijske kadrove, a u sporazumu za stručnjake sa biografijom. Nezadovoljni umjetnici održali protest ispred vlade, petak krajnji rok za rješenje. Nikola Marković, direktor radiotelevizije Nikšić, u nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Nikola, dobro jutro i dobrodošli. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Bivši direktor Ekofonda, funkcionar DPS-a, dakle Jovan Martinović, tereti se da je vlasniku Uniproma omogućio više milionsku korist, osumnjičen da je Pejoviću pribavio više od 20 miliona eura. Kako ste dočekali ovu informaciju? Iako ne znam detalje bez ono što su mediji objavili, ta vijest me nije začudila, jer to je matrica, to je obrazac po kome su mnogi DPS biznismeni funkcionisali. I eto, sad vidimo koliko su oni sposobni, koliko su uspješni. Imate KAP koji je dobijao struju po povlašćenim uslovima od Elektroprivrede, onda je ovakvim ili sličnim mahinacijama gdje su se štelovali, jeli, ti količina i vrste štetnih gasova, bar po onome što tvrdi tužilaštvo, nekome se omogući da zaradi 20 miliona eura. Pa u životu vi ne treba ništa više da radite. Zamislite da vam neko omogući nekakvim mahinacijama da dobijete 20 miliona eura. I onda ste vi uspješni biznismen, onda ste vi bogatstvo države i sjećate se koliko je bilo povike na odnos nove vlasti prema gospodinu Pejoviću i njegovoj firmi. Pokazuje se i ovim da je nova vlast, odnosno tadašnja vlada i tadašnji ministri, da su bili u pravu. Jer zamislite kolika je šteta, ako je, kažem ovo tačno što tvrdi tužilaštvo, zamislite kolika je šteta nanesena državi. I ja pozdravljam ovo što radi tužilaštvo i specijalno, ali evo i ostali tužioci, bar neki. I mislim da sve velike poslove koji su sklapani u zadnjih 2-3 decenije treba ispitati. Ko je radio pošteno i profesionalno, nema čega da se boji. Očekujete li nova hapšenja?
Nadam im se, zato što smo svi svjedoci koliko je bilo kriminala, koliko je bilo neregularnih poslova, koliko je bilo, da ne govorim, ubistava i toga, da ovdje, nama bi trebali da imamo jedno 3-4 specijalna tužilaštva, da sve stignemo, da procesuiramo koliko se nagomilalo toga u zadnje tri decenije. Skupština Crne Gore danas će glasati o skidanju imuniteta grupi poslanika Demokratske partije socijalista i socijaldemokrata o sumnjičenim za zloupotrebu službenog položaja nezakonitom dodjelom stanova i kredita tokom mandata bivše vlasti. Administrativni odbor je 22. decembra jednoglasno predložio odobrenje za krivično gonjenje, ali to na dnevni red dolazi tek nakon 4 mjeseca. Opozicija bojkotuje rad parlamenta, ali su glasovi post-avgustovske većine dovoljni za odluku kojom bi se omogućilo specijalnom državnom tužilaštvu da istraži sumnje u zloupotrebu službenog položaja. Podsjetit ću naše gledaoce. Nakon što je u decembru prošle godine formiralo predmet po krivičnoj prijavi vlade, SDT je tražilo od Skupštine skidanje imuniteta poslanicima DPS-a, Predragu Boškoviću, Suzani Pribilović, Dragici Sekulić, kao i Ivanu Brajoviću i Damiru Šekoviću iz SDA. Šta očekujete od glasanja? To je za slučaj stanovi, ako se ne varam. Je li tako? Jeste. Prvo da kažem, ja se uopšte ne slažem sa ovakvim konceptom imuniteta koji imaju naši poslanici. Ja mislim da oni trebaju da imaju imunitet za ono što izgovore u Skupštini. Da ne mogu odgovarati zbog verbalnih nekih stvari. Tako. Ali ne mislim da treba da imaju imunitet ako su napravili krivična neka djela. I uopšte se ne slažem sa tim konceptom, nego mislim da bi to trebalo baš da bude suprotno. Da i tužilaštvo i zakon bude strožiji i rigidniji prema poslanicima nego prema običnim građanima. Jer smo mi njih izabrali i da nas predstavljaju u Skupštini, da donese zakone, da kontrolišu izvršnu vlast, da biraju tužioce, sudije. Pa ako smo ih već tamo izabrali, oni bi trebali da budu najbolji od što naše društvo ima. Jer tako, bilo bi logično da biramo bolje od sebe, da nas predstavljaju u nekim tijelima ili sposobnije. Nažalost, mi vidimo da ne samo u ovom slučaju, nego i mnogim drugim slučajima, možemo ih nabrajati kakvih je sve bilo poslanika. Eto, šta bi značilo skidanje imuniteta? Šta onda očekujete poslije toga od procesa? Da proces može da se vodi regularno i ja mislim da mislim da Skupština treba da skine imunitet, ne samo njima, nego za bilo kojeg poslanika, ako to traži specijalno tužilaštvo, treba se skine imunitet. Koliko je bilo ovakvih i sličnih slučajeva? Evo, kad su u pitanju, pa mi se sjećamo, ima tu još slučajeva, i Abu Dhabi fond, i slučaj Petra Ivanovića i mnogih drugih, pa onda gospodina Gvozdenovića, za razne poslove. Bilo je tu mnogo, da kažem, sumnjivih poslova u kojim su učestvovali neki od poslanika koji su danas poslanici, ranije su mnogi od njih bili ministri. Ali ono što je važno jeste da se neki procesi dovedu do kraja. Pogotovo ovo dodjela stanova, jer to je bio način da vi kupujete razne funkcionere, ne samo političare, već i sudije, tužioce, koji su mnogi od njih dobijali po nekoliko puta stanove, kredite. Vi imate, na primjer, instituciju, Agenciju za sprečavanje korupcije, gdje je direktorica sama maksinacijama je dovela do toga da prvo dobije stan nezakonito, pa da ga onda preproda i tako. Sve sto stvari koje građani očekuju od nove vlasti. Prvo da te ljude smijene, a onda da se pozabave njihovom imovinom. U zemljama Zapadnog Balkana trebalo bi vršiti ozbiljnu bezbjednosnu provjeru funkcionera, uključujući članove Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost, kako bi se spriječile moguće zloupotrebe povjerljivih informacija. Njihovim odlivom ozbiljno se ugrožava nacionalna bezbjednost i vođenje krivičnih postupaka za najteža krivična djela. Tako sagovornici vijesti, poznavaoci prilika u obavještajno-bezbjednosnom sektoru, komentarišu činjenicu da je osumnjičeni bivši član
član Odbora za bezbjednost i odbranu Milo Božović pristupao najpovjerljivijim podacima Agencije za nacionalnu bezbjednost, Uprave policije i Ministarstva odbrane. U čijim su rukama, dakle, povjerljivi podaci obavještajnog sektora? Kako uopšte... Da vam kažem, ne slažem se baš sa tom tezom, pogotovo vezano za gospodina Božovića. On jeste imao pristup, ali on je manji problem. On nije predugo bio član Odbora za bezbjednost. Kad su u pitanju suverenih podataka, pa mi zaboravljamo da je svim tim podacima imao pristup Saša Čađanović, koji je bio specijalni tužilac. Pa imao Petar Lazović. Pa je Zoran Lazović bio na čelu odelenja koje se borilo protiv organizovanog kriminala. Pa ti ljudi su imali sve tajne podatke, ne izvolite. Tako da nijesu samo iz Skupštine eventualno curili podaci, nego mi imamo... podignute su optužnice, ljudi su u pritvoru upravo zato što su sarađivali sa klanovima. Pa Saša Čađanović i Petar Lazović su zbog toga u zatvoru, upravo zbog toga što su odavali podatke i sarađivali sa kavačkim klanom. Ja se slažem da svaki član, ne samo odbora, mene bi svaki poslanik, ali i član vlade, svak ko ima mogućnost da dođe do tajnih podataka, trebao da prođe provjeru. Ja sam svojevremeno bio predsjednik komisije koja se bavila istragama napada na novinare. I ja i sve kolege u toj komisiji prolazili smo detaljnu provjeru Agencije za nacionalnu bezbjednost i pristali smo i da damo podatke, pristup našim telefonima, računarima. I tri mjeseca mi smo bili pod nadzorom AMB-a, dali smo račune da nam se provjere sve. Sve što je trebalo da bi mogli da imamo pristup tajnim podacima. Ja mislim da to treba da bude praksa. Za svakoga treba da se izvrši bezbjedonosna procjena, a sad neko će reći da karikiram. Ja mislim da treba uvesti i da je prilikom kandidovanja za neku funkciju potrebno i ljekarsko uvjerenje. Vjerujte mi, kakvih smo imali i poslanika, i funkcionera, i ministara, za neke, ja vjerujem da je bilo neophodno i ljekarsko uvjerenje. U ostalom, ako morate za neke druge poslove građani, kad se zapošljavaju da prilože ljekarsko uvjerenje, zašto ne bi i za Skupštinu ili vladu? Budva, metropola turizma, ulazi u ljetnju turističku sezonu bez predsjednika opštine, koji ranije nije imao svoje zamjenike. Šta to znači za naš turizam? U kolikom problemu će biti metropola turizma? Šta očekujete da će se dešavati? Ja mislim da će biti u velikom problemu, pogotovo što vidimo da Demokratski front brani gospodina Božovića, tvrdeći da je to politički slučaj. Ja vjerujem da će oni na tome istrajati i da će upravo insistirati na ovakvoj situaciji da se zakomplikuje jer gospodin Božović bi mogao da imenuje svoje zamjenike, evo i sad, jel tako, preko može se naći način, kad bi se htjelo, može se naći način da nekoga ovlasti, ali ja mislim da to neće, bar ne u skorije vrijeme, uraditi Demokratski front, jer Demokratski front, da bi bio politički aktivan u ovom slučaju, a on to želi, mora da stvara, da kažem, probleme u funkcionisanju vlasti, kako bi ovaj slučaj držao u centru pažnje. Na naslovnici dana predsjednik države se zaklinje u Podgorici. Lider Demosa Miodrag Lekić tvrdi da je to neshvatljivo. Bruka države ako inauguracija ne bude na Cetinju. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić kazao je juče da će novoizabrani predsjednik Crne Gore biti inaugurisan tamo gdje on odluči, navodeći da uprava policije može to da omogući. Adžić kaže, dakle, ako predsjednik hoće, bit će i Cetinje. Pa evo da vidimo gdje će i kako će se sprovesti inauguracija. Važno je da ne dižemo tenzije. Prirodno bi, lijepo bi bilo da to bude na Cetinju, ali nije i neophodno, pravo da vam kažem. Ja sam lično više pristalica da to bude u Podgorici, a ne na Cetinju. Ako će taj događaj na Cetinju da izazove tenzije, nove podjele, sjeti, jer gospodin Milatović imaju ogromne probleme i kao kandidat, a ne kao predsjednik sad. I zašto bi nekoga iritirao? U ostalom,
skupština zasijedaju u Podvorici, na Cetinju. I jeste da je to praksa da se predsjednik zaklinje na Cetinju, to je istina. Ali to je praksa u ostalom koju je uveo gospodin Đukanović. Pa, eto, i to se može dovesti u pitanje. Ja ne bih od toga pravio neku veliku dramu. Pogotovo ako imamo u vidu istoričenje mitropolita Joanikija, koliko je bilo tenzično, koliko je bilo problematično sa aspekta bezbjednosti. I ne vidim da je taj način donio bilo kome šta dobro. Tako da ne bih od toga pravio nekakvu veliku dramu i larmu, pravo da vam kažem, predsjednik sam neka odluči gdje će da se obavi inauguracija, a tačno je da MUP i policija treba da mu obezbijede sigurnost. I ja vjerujem da će tako biti ukoliko gospodin Milatović odluče da to bude na Cetinju, siguran sam da će MUP i policija mu to obezbijediti. To uopšte ne dovodim u pitanje. Pobjeda, nova vlast u Podgorici potpisivanjem koalicijonog sporazuma obmanula javnost i građane tvrdnjama da će profesionalizovati gradsku upravu, preduzeće isključivo za partijske kadrove, a u sporazumu za stručnjake sa biografijom. Šta nam donosi nova vlast u Podgorici, kako teče formiranje, kakav je vaš utisak? Ta priča oko partijskog zapošljavanja nove vlasti nije jednostavna. Tačno je da nova vlast zapošljava partijske kadrove. Tačno je i da će na čelu tih preduzeća doći provjereni partijski kadrovi. Međutim, bez namjere da aboliram, borim se protiv toga, protiv partitokratije, nego da ljudi najkvalitetniji dođu na čelne pozicije institucija. Pa sam sam bio žrtva, evo i sudski dokazano, jedne takve partijske, tako da kažem, urote, ali nebitno. Međutim, ima još jedna stvar, a to je, mnogi ljudi koji su bili u opoziciji, dok je DPS bio na vlasti, nisu imali priliku da se dokažu. Jer za mnoga, na primjer, ta radna mjesta traži se iskustvo 50 godina. Imate mnogo sposobnih ljudi koji nisu imali šansu ni da se zaposle, ni da budu na bilo kakvim mjestima. Zašto? Zato što su bili kritičari DPS-a. Ja mislim da tu treba naći balans između potrebe da zaposlimo zaista najbolje po konkursu i toga da neki ljudi koje sad mi predstavljamo kao partijsko zapošljavanje dobiju šansu. Mislim da tu može da se nađe mjera. Kako? Da rukovodeća mjesta budu mjesta koje će, da kažem, delegirati partije, ali sve ostalo, jer, na primjer, i vodovod, i čistoća, i parking servis, pa nije to samo mjesto direktora. Ima tu mnogo sekretarijati, nije to samo sekretar. Ima tu mnogo mjesta. Dakle, neka čelne ljude delegiraju partije, ali sve ostalo mora biti po konkursu i mora, ja bar tako mislim, mora se dati šansa najboljima. Lonjan Star povezuje bar Bari. Pregovori sa kompanijom iz Italije o obnavljanju trajektne linije tokom ljeta. Koliko bi bilo ovo važno za Crnu Goru? A važno bi bilo, ja evo sad dok si čitalo taj naslov, Mileva, smijehujem se, svi mi, ja vjerujem, a pogotovo mi malo stariji, nekako smo sentimentalno vezani za tu liniju bar Bari, nekadašnji Sveti Stefan, jer da kažem, to nam je bio prvi iskorak u svijet. Većina nas koji smo išli 90-ih, stasavali 90-ih, to nam je bio prozor u svijet. Kako je izgledao put od Bara do Barija? Koliko je trajao? Da li se sjećate? A sjećam se, mi nismo kao mladi ljudi, studenti, mi nismo imali para za kabine i za to, nego smo uzimali one najjeftinije karte, pa kao autobus gore na onim, vozili se. To su bila vremena mladosti, bilo je lijepo, družili se, tada smo živjeli pod ogromnim sankcijama i to nam Italija nam je bila jedan od rijetkih prozora u svijet gdje kad dođete u Bari osjećate se slobodno, osjećate se kao ljudsko biće, obzirom kako smo živjeli i kako su to bila teška vremena. Ne ponovila se. Očekujete li da će doći do uspostavljanja, odnosno obnavljanja, voljeli biste? Nadam se, nisam u toku toga, ali nadam se da će se to taj neki sličan aranžman realizovati.
Nikola, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju glavnih političko-društvenih aktuelnosti. Hvala vama.